Pripadnici Vojske Srbije upućeni su na pružanje pojačane podrške u borbi protiv koronavirusa u Novom Pazaru, gdje su započeli dezinfekciju ulica, trgova i drugih javnih površina u vrijeme kada je na snazi zabrana kretanja na javnim mjestima. Prioritetno se dezinfikuju površine u blizini izvora zaraze u naselju Lug, ali i površine u blizini doma zdravlja, opšte bolnice i ambulante medicine rada. Na osnovu naređenja komandanta kopnene vojske generala Simovića, pripadnici 246. bataljona atomsko-biološko-hemijske odbrane iz Kruševca, kojim lično komandujem, angažovani su danas u Novom Pazaru na biološkoj dezinfekciji ulica, trotoara i javnih gradskih površina. Osim u Novom Pazaru, trenutno su pripadnici bataljona angažovani u više gradova i opština na čitavoj teritoriji Republike Srbije. Pripadnici bataljona motivisani su, osposobljeni i obučeni za delovanje u ovakvim situacijama i nadamo se da u saradnji sa ostalim državnim organima i službama što pre situaciju stavimo pod kontrolom. Gradonačelnik Nihat Biševac ističe da se u narednim danima očekuje povećanje broja oboljelih, te da su za sada oboljeli prebačeni u Beograd i Kragujevac. Možemo reći da je pod kontrolom. Danas je evo tu i vojske da pomogne javnom komunalnom preduzeću za dezinfekciju ulica. Evo ovdje smo u naselju Luk, u kojem ima najviše, da kažemo, oboleli od koronavirusa. Grad Novi Pazar preuzima sve što je u njegovoj moći, sa svim svojim resursima, javnim komunalnim preduzećima, ustanovama, republičkim institucijama, sve u cilju sprečavanja širenja epidemije u našem gradu, a sve svoje resurse smo stavili na raspolaganju bolnici, domu zdravlja i Zavodu za javno zdravlje. Sigurno da u narednom periodu vidjet ćemo, očekuje se još pozitivni za brojku da ne licitiramo. Javnost će biti blagovremeno obaveštena sa rezultatima. Podsjećamo, kabinet predsjednika Srbije Aleksandra Vučića potvrdio informaciju da će Vučić u ponedjeljak posjetiti Novi Pazar. Vučić će, prema Tanjugovim informacijama, u Novom Pazaru obići opštu bolnicu, kojoj će uručiti 10 klinički, odnosno statičnih respiratora i 3 mobilna respiratora. Predsjednik je odlučio da posjeti Novi Pazar nakon što je obaviješten da je situacija u tom gradu, kako stoji, alarmantna.